Komisija za izbor članova tela za praćenje primjene lokalnog antikorupcijskog plana raspisuje drugi javni konkurs za izbor 5 članova tela za praćenje primjene lokalnog antikorupcijskog plana u opštini Novi Bečej. Kandidat za člana komisije mora biti punoletan sa mestom prebivališta na teritoriju opštine Novi Bečej. Potrebno je da nije osuđivan i da se protiv njega ne vodi sudski postupak za dela koja se odnose na korupciju, da nije radno angažovan po bilo kom osnovu u organima, privrednim društvima, ustanovama i drugim organizacijama koji su direktni ili indirektni korisnici budžeta opštine Novi Bečej, da nije nosilac bilo koje funkcije u političkoj stranci, da nije javni funkcioner u smislu odredbi zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije. Za svoj rad članovi tela imaju pravo na naknadu koja se utvrđuje u skladu sa važećom odlukom o primanjima predsjednika i zamjenika predsjednika, lica koje bira, imenuje i postavlja Skupština opštine i naknadi odbornika Skupštine opštine Novi Bečej. Prijave na konkurs sa dokazima o ispunjavanju uslova dostavljaju se u roku od 30 dana od dana objavljivanja konkursa u zatvorenoj koverti na adresu Žarka Zrenjanina broj 8 23272 Novi Bečej ili lično u prijemnoj kancelariji opštine Novi Bečej broj 16. Na koverti obavezno je naznačiti puno ime i adresu pošiljaoca, navesti javni konkurs za izbor članova tela za praćenje primjene lokalnog antikorupcijskog plana opštine Novi Bečej sa naznakom ne otvarati, a nepotpune, neblagovremene prijave kao i prijave koje nisu u skladu sa uslovima javnog konkursa neće se razmatrati. Sve dodatne informacije o uslovima konkursa i potrebnoj dokumentaciji mogu se dobiti na telefon opštinske uprave 023 772 320 lokal 128 kao i na web sajtu opštine gdje se mogu pronaći i neophodni obrasci.